Zahvaljujući novim propisima, poljoprivrednici bi u buduće trebalo lakše da dođu do novca za finansiranje proizvodnje. Kragujevac dobio specijalni kamion za uklanje životinskog otpada. U opštini Rača planiraju da naredne godine asfaltiraju novih 10 km puteva. U sređivanje i uređivanje vodotokova drugog reda ove godine uloženo 12 miliona dinara. Poljoprivrednici bi u buduće trebalo lakše da dođu do novca za finansiranje proizvodnje zahvaljujući novim propisima. Zakon o prežetvenom finansiranju koje je resorno ministarstvo pripremilo u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Organizacijom Ujedinjenih nacija za hranu predstavljen u Kragujevcu. Povoljniji i pristupačniji izvori finansiranja za sve poljoprivrednike kada im je novac najpotrebniji. To je ono što, prema rečima autora, donosi novi zakon o predžetvenom finansiranju. Novi propisi trebalo bi da zainteresuju ulagače i omoguće proizvođačima da dođu do neophodnih sredstava. Svi koji su zainteresovani za finansiranje, kada se pojavi neki finansijer, da je to banka, da je to jednostavna firma koja radi kooperaciju, da je to trgovinske kuće, mogu i fizička lica da finansiraju fizičko lice, znači komšija komšiju, koliko ima sve više kapitala, a želi da učestvuje u proizvodnji koju komšija vrši, mogu da naprave neku kooperaciju, neko da obezbedi finansijska sredstva, a drugi da radi, na primjer, radi. Tako da je širok krug ljudi koji mogu da i finansiraju i da budu korisnici usluga tog finansiranja, pa i sitni, samo pitanje iznosa. Neko će trebati 100.000 evra, neko će trebati 10.000 evra, ali po istom principu se to radi i pod istim uslovima. Stručnjaci tvrde da procedura neće biti komplikovana i objašnjavaju da će ugovor o finansiranju poljoprivrednika i ulagača morati da evidentira Agencija za privredne registre. Obrasci prijave se nalaze na sajtu Agencije za privredne registre. Na sajtu Agencije se nalazi i sam primjerak ugovora o finansiranju poljoprivredne proizvodnje, kako on treba da ih se gleda. Prosto neki osnovni elementi, pa oni mogu da ga preuzmu sa sajta Agencije za privredne registre. On je besplatan, znači i obrasci su besplatni i preuzimaju se sa sajta Agencije za privredne registre i popunjavaju se neki osnovni podaci o tom ugovoru, znači podaci o imenu, prezimenu ugovornih strana, podaci šta je obaveza poverioca, šta je obaveza dužnika, znači čime se obezbeđuje ta obaveza. To su osnovni elementarni podaci, vrlo malo je to u stvari podataka, nije neka problematika da se to popravi. Propise o novom sistemu finansiranja poljoprivredne proizvodnje resorno ministarstvo pripremilo je u saradnji sa Organizacijom Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu i Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Kragujevac je dobio specijalni kamion za uklanjanje životinskog otpada vredan 150.000 evra. Vozilo nabavljeno iz donacije Evropske unije dodeljeno je javno-komunalnom preduzeću Čistoća koje namerava da osim na području grada uklanja animalni otpad i u drugim šumadijskim opštinama. Ostaci uginulih životinja od sada će na području Kragujevca biti uklanjani na propisan i bezbedan način uz pomoć specijalno opremljenog kamiona namenjenog za prikupljanje i odvoženje animalnog otpada. Ministarstvo poljoprivrede je ovo namensko vozilo nabavljeno iz donacije Evropske unije na inicijativu načelnika Šumadijskog upravnog okruga Damjana Srejića rasporedilo u Kragujevac. Radi se o višenamenskom vozilu specijalizovanom za sakupljanje animalnog otpada. To je jedna zakonska obaveza definisana zakonom o veterinarstvu. Grad Kragujevac je jedan od prvih gradova na ovaj način u Srbiji koji je ovo pitanje rešio na jedan izuzetno dobar način. Vozilo je izuzetno skupo, njegova vrednost je oko 150.000 evra. Tako da, kažem, opet želim stvarno da se zahvalim ministarki na ovome što mi je pomogla i naš način da Kragujevac dobije ovo vozilo. Vozilo je dodeljeno javno-komunalnom preduzeću Čistoća koje će ga koristiti za uklanjanje životinskih ostataka na području grada Kragujevca, ali i u drugim šumadijskim opštinama. Pa ovo vozilo će nam omogućiti da uginule životinje i ostali otpad tog porekla da se odvozi do kafilerije, odnosno do spalionice koja se nalazi u Ćupriji. Mi smo to za sada radili sa malom prikolicom, privremeno vozili do deponije u okviru Čistoće gde smo imali mali uređaj, malu hladnjaču, pa je tada dolazilo vozilo iz Ćuprije da prevozi kompletne te leševe i otpad. Sada smo u situaciji da možemo i krupnije životinje da prikupljamo s takvim vozilom, sviše ćemo taj posao raširiti da radimo ne samo na teritoriji Kragujevca, već i na teritoriji prigradskih opština kao što su Krić, Lapovo, Batočina, Rekovac, tako da ćemo taj posao proširiti za celu teritoriju. Do sada nije bilo mogućnosti da se životinski otpad uklanja u skladu sa standardima i na bezbedan način. Korišćenjem novog specijalnog vozila ovaj veliki problem je rešen.
To je bio veliki problem, dolazile su ili privatne firme ili je rešavano na način kako nije zakonski definisano, zakopavanjem životinja, i to je bio veliki problem. Veterinarski inspektori su dolazili u situaciju da nalažu mere kakve nisu definisane zakonom, jednostavno bili su prinuđeni na to da bi na pravi način mogli da saniraju zarazne bolesti, da ne dovedu do toga da se one pojave. Služba čistoće, u čijoj nadležnosti prikupljanje i odvoženje uginulih životinja i otpada animalnog porekla, dežura 24 časa dnevno, a dolazi po pozivu građana ili po nalogu inspekcije. U okviru programa razvoja putne infrastrukture za ovu godinu u opštini Rača, pored revitalizacije atarskih puteva, urađeno je oko 5 km asfaltnih puteva. U opštini Rača privode se kraju radovi na asfaltiranju puteva. Završen je put u selu Višecu, a pri kraju su radovi u selu Vučić. U ovoj godini akcenat je bio na revitalizaciji atarskih puteva, posipanju nekategorisanih puteva šljunkom, i to u dužini od 10 km u 10 mesnih zajednica. Nalazimo se na deonici između Rače i Bosjena. Dakle, pokriva, ovo je dužina od 1670 metara, od ukupno 10 km. Urađeno je i dobar deo atarskih puteva u velikim krčmarima, malim krčmarima, Miraševcu, Đurđevu, Donjim Jarošicama i jedna mala deonica u Sepćima koju planiramo sledeće godine da nastavimo. U ovoj opštini uveliko rade na regulaciji rečnih korita kao i pročišćavanju kanala pored lokalnih puteva, a sve u sklopu preventivnih mera odbrane od poplava. Takođe u toku je i čišćenje vodotokova u sklopu preventivnih mera odbrane od poplava na potoku Bošnjaku, Rači, Blatar, Saranovo, Manđurski potok i Smrdanski potok u Popoviću. Pročišćavanje kanala pored lokalnih puteva takođe se radi na teritoriji cele opštine. Početkom sledeće godine, kada krene građevinska sezona, u ovoj opštini biće potpisani ugovori o asfaltiranju novih 10 km puteva, a u planu je i rekonstrukcija ulica u Rači. Sanacijom Rečanskog potoka u Beloševcu sprečit će se plavljenja koja su česta prilikom većih padavina i ugrožavaju domaćinstva. Inače je u sređivanje i uređenje vodotokova drugog reda ove godine uloženo 12 miliona dinara sredstvima Republike i grada Kragujevca. Nadležni najavljuju da će se sanacije nastaviti i naredne godine. Rečanski potok koji se uliva u reku Ždraljicu u Beloševcu sada je presušen, međutim prilikom većih padavina pretvara se u bujični potok i plavi domaćinstva i uništava postojeću infrastrukturu. Radovi na sanaciji korita Rečanskog potoka koji su u toku konačno će zaustaviti nanošenje štete domaćinstvima, kažu meštani. Regulacijom Rečanskog potoka rešava se decenijski problem koji su imali meštani sela Rečana, i probleme i saniraju se problemi koji su imali izlivanjem ovog potoka. Prilikom svake veće vode dešavale su se ogromne štete koje su domaćinstva imala, i plavnje imovine i tako dalje i tako dalje. Zadnjom poplavom je došlo do oštećenja infrastrukture, po rečima stručnih službi, ljudi, hidroinženjera. Ovakvom regulacijom ovog potoka praktično mogućnost novih poplava i plavljenja ovog sela i zaseoka sela Rečana praktično je svedena na minimum. Ove godine 12 miliona dinara grad je zajedno sa Republikom uložio u sanaciju vodotokova drugog reda. Pored Rečanskog potoka uređeni su i Bresnički, Divostinski, kao i Kozujevački potok. Pa uloženo je 12 miliona dinara, pošto dugo nije rađeno sređivanju i čišćenju vodotokova. Uradili smo Divostinski potok, Kozujevačku reku, reku Žaljica i uređeno korito Bresničke reke koje je dosta oštećeno u poplavama u maju 2014. godine. I ovde ovim završavamo praktično taj proces uređenja i sređivanja vodotokova, ali ovde je bilo dosta problema kada su bile velike kiše, plavilo je i potkopavalo ovaj put i pretilo je da odnese asfalt. Za uređenje Rečanskog potoka izdvojeno oko 500.000 dinara, a nadležni kažu da će i naredne godine biti izdvojeno oko 12 miliona dinara za sanaciju preostalih vodotokova koji mogu naneti štetu tokom većih padavina.
Šumadijska gastronomija važna za razvoj turizma u Kragujevcu i regionu. Izlagači, posetioci i organizatori 10. sajma automobila ovogodišnju manifestaciju ocenili kao veoma uspešnu. Porodici 12-godišnje Jovane iz Knića, koje boluje od retke bolesti zglobova i mišića, doniran automobil. Kulturni centar Radoje Domanović u Rači zbog renoviranja krova premeštena u Karađorđev dom. Tradicionalno i ove godine na Vavedenje održan vašar u Kragujevcu. Šumadijska gastronomija mogla bi da bude veoma važna za razvoj turizma u Kragujevcu i regionu. O tome kako iskoristiti ovu razvojnu šansu razgovaralo se na sastanku predstavnika Diplomatske asocijacije Srbije, Kulinarske organizacije Horeka i Gradske uprave. Diplomatska asocijacija je prva kontakt tačka za strance koji počinju da žive i rade u Srbiji, a za grad Kragujevac i Kulinarsku asocijaciju Horeka mogla bi da bude partner za saradnju u nekoliko povezanih oblasti. Prvo mi imaš taj sektor za ekonomiju, to je prva stvar, a drugo sam imaš i turizam, isto da ljudi dođu, smo spomenuli da puno ljudi ne znaju koliko je historija Srba ali u Srbiji staro, a treća je, sad spomenuli gastronomija isto, to što kazao, ja kažem hrana je međunarodni jezik. Razvoj turizma i gastronomije značajni su za Kragujevac, istakao je član gradskog veća Dalibor Jekić. On je podsjetio da grad ima srednju turističku ugostiteljsku školu i mlade kulinare koji osvajaju nagrade na međunarodnim takmičenjima. Čuli smo da će biti otvoreni značajni fondovi u narednoj godini, iskoristit ćemo da apliciramo svim tim fondovima, ući ćemo u ozbiljne projekte i kao što ste već čuli, sve institucije grada Kragujevca, poput Regionalne agencije za ekonomski razvoj, Gradske turističke organizacije grada Kragujevca, već ćemo i Privrednu komoru da uključimo, da stavimo sve u funkciju razvoja gastronomije kao dela turizma i da našu turističku destinaciju učinimo što atraktivnijom. Saradnja sa lokalnom samoupravom, institucijama i agencijama, ali i stranim partnerima, važna je i za Kulinarsku asocijaciju Horeka, čiji je počasni član od danas i Viki Jensen iz Diplomatske akademije. Osim što ćemo mi prezentovati našu srpsku kuhinju diplomatskom koru, tako će i oni prezentovati sa raznim šefovima na svetskom nivou njihovu kuhinju kod nas, tako da biće to jedna velika uzajemna saradnja. Asocijacija Horeka je najavila da planira da sa partnerima započne školu poslovnog engleskog jezika kao i malu školu kuvanja na engleskom jeziku. Sajam automobila Auto Expo 2015. U Kragujevcu zatvoren je nakon 3 sajamska dana. Prema ocenama izlagača, posetilaca i organizatora, Šumadija sajam bio je izuzetno uspešan, a ono što svi priželjkuju za naredni je bar još jedna sajamska hala i više prostora. Na 1600 kvadratnih metara sajamskog prostora na Kragujevačkom Šumadija sajmu bilo je izloženo oko 70 modela automobila putničkog programa, 15 najpoznatijih brendova automobilske industrije, a predstavljena su i vozila za specijalne namene iz privrednog programa. To je ukratko lična karta 10. jubilarnog sajma automobila Auto Expo 2015, koji je pod pokroviteljstvom grada Kragujevca po 10. put organizovao Šumadija sajam. Šumadija sajmu i gradu Kragujevcu zaista treba još jedna hala. Vidite da sada ova hala krcata i popunjena do posljednjeg metra. Da smo imali još jednu ovakvu halu i ona bi bila zaista puna. I ne samo na ovoj sajamskoj manifestaciji, već to isto možemo reći i za niz drugih sajamskih manifestacija. Dakle, još jedna sajamska hala je nešto što gradu Kragujevcu treba, nešto što Šumadija sajmu treba, a kada ćemo pristupiti realizaciji tog izuzetno važnog projekta i za nas i za grad, vidjet ćemo. Da sajmu automobila treba više izložbenog prostora, uočili su i posetioci sajma. Malo sam očekivao više prostora za ove automobile, dosta je hala mala, evo jedino to neka zamjerka, ovakva organizacija, sve ostalo super. Po cijeni bih ga vrlo dobrim, samo što je mali prostor, kako je zavljava, ali lepa ponuda akcijske cene, lepa ponuda kredita, leasinga i tako dalje. Treba nešto veće, ako već bi hteli da se bave nekim sajmom, treba veći prostor.
S obzirom na njegovu dugu tradiciju, Šumadija sajam se kao organizator potrudio da jubilarni sajam automobila oplemeni novim sadržajima. Na prostoru ispred sajmišta organizovana je prezentacija oldtajmera, a prvi put ove godine posetioci su nagrađivani besplatnim tehničkim pregledima i pranjem automobila. Ulaz za posetioce, kao i svake godine, bio je besplatan. U okviru humanitarne akcije Srce za decu dnevnog lista Blic, poznati glumac Mima Karadžić uručio je ključeve automobila porodici Stanisavljević iz Knića, potreban za prevoz 12-godišnje Jovane, koja je obolela od retke bolesti zglobova i mišića. Jovana je odličan đak, a uprko svojoj bolesti naučila je da piše i crta, i to ustima. Jovana je šesti razred osnovne škole Vuk Karadžić u Kniću. Rođena je sa dijagnozom arterogripoze, retkom bolesti zglobova i mišića, pa ruke i noge teško pokreće i koristi kolica. Međutim, to je ne sprečava da bude odličan đak, sve je savladala, zahvaljujući upornosti, hrabrosti, pa piše i crta, držeći olovku u ustima. Također, nos koristi za pisanje poruka na mobilnom telefonu. Ima puno prijatelja, kaže Jovana, najveća želja joj je da bude učiteljica. Odlično sam u školi i puno mi znači što idem u školu. I, zato što sam okružena ljubavlju majke, brata i drugara. Malo imamo neke pomoći sa strane. Znači, jedina pomoć to je ta Blic fondacija što je sad dobila taj auto, to je Srce za decu. Eto što su pomogli da Jovana može da ode negde, da ode na rođendan, da ode kod drugarice, da ode na neki koncert, pošto voli Cecu. Kad je bila Ceca, ona nije mogla da ode zato što nismo imali auto. Eto jedino je ta pomoć što smo sad dobili. Za ovih 12 godina nismo nijednu pomoć dobili. Zahvaljujući dobrim ljudima porodice Stanisavljević, fondacija dnevnog lista Blic poklonila je automobil za prevoz Jovane, a ključeve je uručio poznati glumac Mima Karadžić, koji je bio dirnut hrabrošću ove devojčice. Moje veliko zadovoljstvo je da sam danas ovde, da sam pozvan da učestvujem u ovoj akciji Srce za decu i što smo došli Jovani da uručimo ovaj divan poklon koji će njoj jako, jako značiti. Današnji dan mi je sigurno promenio neka dalja moja razmišljanja i da mi je zaista čast što sam upoznala jednu devojčicu kao što je Jovana i mislim da nije devojčica nego veliki borac i da treba da bude svoj deci primjer i koliko je darovita, pametna, samostalna, ima 12 godina. Više od 100 miliona dinara prikupila je Blic fondacija Srce za decu za 3 godine, pa je i ova donacija otišla u prave ruke. Za ove 3 godine smo pomogli više od 400 mališana koji su živjeli u izuzetno siromašnim porodicama ili su imali problem zbog bolesti retke i teške i neizlečive bolesti kao što je slučaj sa malom Jovanom. Jovani Stanisavljević iz Knića potrebna su i električna kolica kako bi se lakše kretala i bila samostalnija. Poklon koji je dobila stigao je na vreme jer upravo puni 12 godina. Kulturni centar Radoje Domanović u Rači je osnovan 1974. godine, dok zgrada datira iz 1955. godine i pripada spomenicima kulture od značaja. U ovoj zgradi nalazi se i Narodna biblioteka, ali zbog renoviranja dve ustanove premeštene su u Karađorđev dom. Kulturni centar Radoje Domanović u Rači je ustanova koja redovno organizuje izložbe, filmske projekcije, predstave kao i scensko-muzičke programe. Međutim, odnedavno radi u otežanim uslovima jer je zbog renoviranja krova premeštena u Karađorđev dom. Zato se nestrpljenjem očekuju da od nove godine svoje predstave igraju u sali kulturnog centra. Račansko amatersko pozorište centra Radoje Domanović trenutno nastupa sa predstavom Galeb. U okviru kulturnog centra postoji i folklorni ansambl. U kulturnom centru postoji folklorni ansambl koji je isto tako aktivan koliko i pozorište. Oni svoje probe trenutno imaju u sali srednje škole.
odnosno trudimo se da sve programe ne ugasimo zbog trenutne situacije u kulturnom centru i da svi budu aktivni. Dečje pozorište nam je isto aktivno, omladinska scena, tako da se nadam da će od sada, od nove godine, sve to da bude na mesti, u funkciji, da se naša publika vrati tamo gde i treba da bude, u sali kulturnog centra. Narodna biblioteka Radoje Domanović ove godine pokrenula je manifestaciju Kulturno nasljeđe opštine Rača. Naučni skup posvećen Đuri Jakšiću osvetlio je njegov život i rad u svim mestima Srbije u kojima je radio. Također biblioteka potpisala povelju o pristupanju Liparskom vencu, povelja Liparskih gradova, Liparski venac. Odradili smo naučni skup. Sada trenutno u pripremi je zbornik radova koji će biti promovisan do izlazi štampi, promovisan do kraja godine. Također smo uveli ediciju Novi cvitak. 2013. godine izašao je prva zbirka pesama. 2014. je izašla druga zbirka pesama i odradili smo promociju Kući Đure Jakšića. 2015. sada na kraju ove kalendarske godine izlazi edicija Svitak 3. Tematski kulturno nasljeđe opštine Rača sljedeće godine biće posvećeno Radoje Domanoviću. Tradicionalno svake godine na Vavedenje u Kragujevcu se organizuje vašar koji okuplja veliki broj prodavaca, a lepo vreme izmamilo je i brojne Kragujevčane da prošetaju i pazare raznovrsnu robu. Ponuda na vašaru uobičajena, roba dostupna svačijem džepu, čarape, donji veš, papuče po povoljnim vašarskim cenama, slatki proizvodi koje svako želi da proba i ostali proizvodi koji se dobro prodaju, pre svega zbog niskih cena. Prodavci se uglavnom žale da promet nije onakav kakav su očekivali. Teško, uopšte svuda i baš mi teško. I na ulici i na vašarim i svuda. Što se tiče cena? Pa cene su ostale pre 5 godina, nema menjanja, ništa se ne menja. Če prodaje ide, malo ovi kaktusi idu onako solidno, ali to su uglavnom kolekcionari koji vole i onda se kupljaju što nemaju, onda oni to nabavljaju. A ide malo i ovo, malo što tiče ovo domaće radinosti, što tiče ovih stočića, polica i tako da, mada i to ljudi, eto, solidno ipak. Priušte sebi nešto lepo. Proda ide normalno, nije loše, ali mi zamolili ako bi moglo mala vaga da se zatvori, da narod se ne gura i da imamo gde da parkiramo auto. Građani uglavnom razgledaju tezge, očekujući jeftiniju robu. Kako kažu, ponuda je raznolika, ali para nema. U meni da se kupovna moć. Narod je ostao bez para i ne može prodaje. Ovi ljudi se tu nalaze nekoliko dana već. Čekaju da bi nešto zaradili i prodali. Ja sam tu kao kupac i stalno dolazim na vašar, ali prodaja nema, kupovna moć slaba kod ljudi, to je najveći problem. Sve ima da se kupi, pare ne. Badava, može samo da gledamo. Došao sam tako malo da obiđem vašar, da vidim šta ima, a ima svašta. Žale se ljudi da ima sve, ali nemaju para. Na uličnim trotoarima i travnatim površinama, duž korita lepenice, preko puta zelene pijace, prodavci su nudili svoju robu. A prolaznicima je bilo teško da sve dobro pogledaju, jer im je problem, kako kažu, velika gužva i gust saobraćaj u ovom delu grada.